Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Požarevac, za 31. januar i 1. februar broj novoobolelih sa ukupnim brojem zaraženih od početka epidemije na području Braničevskog i Podunavskog okruga je sledeći. U Velikom Gradištu 4 nova slučaja od početka epidemije, ukupno 943. U Golubcu 1 novi slučaj, ukupno 383. U Žabarima takođe 1 novi slučaj, ukupno 210. U Žagubici nema novo zabeleženih slučajeva od početka epidemije, ukupno 245. U Kučevu i Malom Crniću takođe po 1 novooboleli, dok u Petrovcu ima 8 novoobolelih, a od početka epidemije ukupno 1311. U Požarevcu 14 nova slučaja, ukupno 3187. Na području Podunavskog okruga u Velikoj Plani 11 novoobolelih, ukupno 1980. U Smederevu 30 novoobolelih, ukupno 5203. I u Smederevskoj Palanci 9 novoobolelih, ukupno 2326 slučajeva. Najnovije podatke saopštila je doktorka Ana Jovanović, direktorka Zavoda za javno zdravlje Požarevac.